Nakon brojnih kulinarskih manifestacija koje su tokom godine organizovane u Temničkom kraju, početak jeseni obeležit će jedan novi gastronomski događaj, a sa ciljem očuvanja tradicije i negovanja srpske tradicionalne kuhinje, dobrog druženja i promovisanja turističkih i poljoprivrednih potencijala Temničkog kraja. 1. i 2. oktobra održavaće se manifestacija Svaštarijada u selu Marenovo. Cilj ove manifestacije je da okupi što više ljudi. Spremat će se razna tradicionalna srpska jela od kupusa, fasulja, sarme i još mnogo toga. Kada je u pitanju satnica održavanja prve svaštarijade, u subotu 1. oktobra u večernjim satima bit će održana muzička zabava. Takmičarski deo programa zakazan je za nedjelju 2. oktobar sa početkom od 9 časova, a nakon pripreme kulinarskih specijaliteta bit će proglašeni i pobednici u raznim kategorijama. Prvog dana orkestar Milana Kute, a drugi dan također njegov orkestar sa specijalnim gostom Ljuba Lukić, dolazi da nam uveliča taj skup, pošto je eto i prvi, sljedeće godine nadamo se da će više sa estrade, da pozovemo više njih da učestvuju u toj manifestaciji. Svi su dobrodošli, ovo je skup, narodni skup koji nažalost sve manje i manje ga ima, ali evo, potrudit ćemo se da vratimo to nešto što je bilo nekad, pa eto da napravimo neko druženje i da ljudi dolaze kod nas, a i mi da idemo kod njih, tako da nadamo se puno posetilaca. Zainteresovani za učešće na prvoj Marenovačkoj svaštarijadi mogu se prijaviti putem broja telefona 063 845 1986.